Danka Kusić, učenica četvrtog razreda ekonomske škole iz Srpca na takmičenju iz monetarne ekonomije, osvojila je prvo mjesto. Kaže da se trud isplatio jer nije bilo lako biti najbolji među učenicima iz 11 opština. Bilo nas je iz 11 gradova, moja kolegica iz razreda je bila druga i bila je teška konkurencija, ali mislim da je to sve, da smo se svi potrudili i da smo bili zadovoljni. Ja jesam. A da je sport rame uz rame s nastavnim predmetima, najbolje svjedoči i Milan Kojić iz osnovne škole Sveti Sava iz Doboja, koji je sa svojim timom ponio titulu u takmičenju iz rukometa. Iako nije lako uskladiti školu sa van nastavnim aktivnostima, kaže, nagrade su te koje ga motivišu da bude uporan. Osvajali smo skoro sve, mislim, dvije pobjede smo osvarali sa preko 5 golova razlike i zadovoljni smo sa učešćem i sa postignutim rezultatima. Izuzetno je važno da institucije vode računa o mladim naraštajima, posebno ako nižu ovakve uspjehe, jer je to naš potencijal, kaže premijerka Željka Cvijanović. Ovo je 10 godina već, dakle, jedna, možemo reći, tradicija da se u vladi okupljaju oni koji su najbolji uvijek negdje na kraju školske godine i prilika da pokažemo da zajedno i radimo i nastavnici i institucije, naravno roditelji koji ulažu u svoju djecu, ali posebno da ohrabrimo i ovu djecu, dakle, oni koji su postigli rezultate, da ne stanu sa ovim postignutim, nego da idu dalje, ali da na određen način motivišemo i svu drugu djecu da pokažu ono što uspiju, što umiju i što znaju. Mislim da su ovo izvanredni rezultati, jer veći dio ovih učenika koji su učestvovali na međunarodnim takmičenjima su također postigli dobre rezultate i dobili su ponude za stipendiranje, naročito ovi koji su završili srednje škole da idu tamo studirati i u Rusiju i u Srbiju i nude im se stipendije. Od 2008. godine, tradicionalno pred kraj školske godine, u vladi se organizuje prijem za najbolje učenike, pobjednike republičkih takmičenja.